Jedna od tema današnje proširene sjednice kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-dobojskog kantona je bila i predstojeća vakcinacija. Iskoristili smo priliku da prikupimo određene informacije sa terena u smislu osposobljenosti i pripremljenosti svih zdravstvenih ustanova, jer u ovoj prvoj fazi će sve zdravstvene ustanove provoditi vakcinaciju svojih zaposlenih, a težište aktivnosti na onom masovnom dijelu vakcinisanja tamo nekad u martu, aprilu, kada dođu velike količine vakcina, će biti na domovima zdravlja i Institutu za zdravlje i sigurnost hrane. I obzirom da je jučer bila i posebna obuka za operativne timove zdravstvenih ustanova, odnosno domova zdravlja, pokazuje da pripreme idu ustaljenim tokom u skladu sa planom imunizacije koji je donijelo Federalno ministarstvo zdravstva na prijedlog Federalnog zavoda za javno zdravstvo. Naš cilj je prije svega jeste da se sad fokusiramo na poboljšanje, odnosno da napravimo što je moguće bolji sistem u kome ćemo moći funkcionisati, u kome ćemo moći odgovoriti onom našem zadatku da imunizaciju tog većeg broja ljudi obavimo u što kraćem roku, na što bolji način, sa što manje propusta, sa što manje izgubljenih vakcina i da kroz čitav sistem sve to dokumentujemo kako bismo mogli i pomoći na kraju krajeva i u izvještavanju proizvođača vakcina o eventualnim neželjenim efektima. Treba znati da praćenje neželjenih efekata lijekova inače svih, a i vakcina posebno, nije dio testiranja, nego uobičajen postupak kojim se daju informacije putem, to ide u svim državama putem državnih agencija za lijekove, daju se informacije koje omogućavaju da se svi ti proizvodi vremenom unapređuju kako bi bili što sigurniji. Tako da smo mi kroz ovaj sistem između ostalog spremni za taj dio. Broj zdravstvenih radnika koji se opredijelio da se vakciniše negdje oko 70%. Treba uzeti u obzir da među onima koji nisu prihvatili vakcinaciju ima trudnica, ima žena koje su dojilje i smatrali su da se ne žele, odlučili su da se ne izlažu nikakvom riziku kad su u takvom stanju. S druge strane imamo nemali broj zdravstvenih radnika koji je u relativno kratkom vremenu, u zadnjih nekoliko mjeseci prebolovao bolest, što znači da ima imunitet, i eto oni su odlučili, mogli su naravno se i vakcinisati, ali su odlučili da se ne vakcinišu. Tako da ima neki prilično mali broj onih koji eto iz nekakvog svog stava ne želi se vakcinisati. Bilo bi naravno bolje da je obuhvat zdravstvenih radnika veći. Mi očekujemo da će kroz predstojeću masovnu kampanju koju će pokrenuti između ostalog i Federalni zavod za javno zdravstvo, naravno i mi na našem kantonu, sve ustanove, da ćemo dovoljno dati informacija građanima kako bi njihovo opredjeljenje za vakcinaciju bilo što bolje i kako bismo sve one građane koje smatramo da mogu biti ugroženi infekcijom COVID-19 zaštitili.